Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je za dva dana održao 21 bilateralni susret sa stranim zvaničnicima i predstavnicima organizacija, a da su tri ključne stvari u tim razgovorima: očuvanje mira i stabilnosti, unapređenje regionalne saradnje i konkretizacija ekonomske saradnje. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković izjavila je da očekuje da će izmene zakona o ministarstvima biti usvojene u ponedeljak ili utorak, kada će zatim mandatarka Ana Brnabić sredinom sedmice izneti ekspoze, te će se glasati za izbor vlade. Gojković je ocenila i da je svečanost povodom inauguracije predsednika Srbije Aleksandra Vučića pokazala koliko poštovanje on i Srbija imaju u svetu. Skupština Srbije počela je danas vanrednu sednicu sa jednom tačkom dnevnog reda, predlogom izmena i dopuna zakona o ministarstvima, koji predviđa osnivanje dva nova ministarstva, ekologije i evropskih integracija. Tako bi nova vlada koju treba da sastavi mandatarka Ana Brnabić imala 18 resora, dva više nego do sada. Zahvaljujući boljoj zaposlenosti, daleko boljoj naplati doprinosa i većoj fiskalnoj disciplini, mi možemo da kažemo da nam je kasa punija, a zaključno sa 22. junom u kasu PIO fonda je uplaćeno 5 milijardi dinara više nego što je planirano, rekao je danas ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. On je prilikom obilaska penzionera koji se nalaze na besplatnoj rehabilitaciji u Vrnjačkoj banji rekao da je povećanje prihoda u kasi veće za 2,81% u odnosu na planirano i da su zahvaljujući tome obavezne dotacije koje idu na svaku od penzija toliko smanjene da PIO fond neće povući 11,5 milijardi dinara. U nastavku i lokalne teme, sakupljanjem i odvoženjem kabastog otpada u tri naselja Staropazovačke opštine započela je redovna prolećna akcija. Akciju, koja je besplatna, sprovodi javno komunalno preduzeće Čistoće i traje od 24. juna do 8. jula. Priliku da se reše kabastog otpada imali su meštani Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca, koji su 24. subotnjeg junskog dana izneli ovu vrstu otpada ispred svojih kuća, a pored nesnosnih vrućina, radnici Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća su od ranog jutra na terenu. Šta su najčešće Novopazovčani za sada iznosili kao vid kabastog smeća? Pa stare kauče, fotelje, stolarija i tako. U pomenutim naseljima na terenu je 8 ekipa sa kamionima i traktorima sa ukupno 40 radnika ovog preduzeća. Pored svih visokih temperatura mi obavljamo svoj posao, dosta kabastog smeća je izneto i to je za pohvalu građanima. Sljedeće subote nastavljamo sa Starom Pazovom i Golubincima i zadnja subota radit ćemo u rejonu Podunavlja. Redovna prolećna akcija sakupljanja i odvoženja kabastog otpada u svim naseljima Staropazovačke opštine je besplatna. U pitanju je jedna od dve akcije koje Čistoća sprovodi u toku godine, dok je sljedeća akcija zakazana na jesen. Koncertom gostiju iz Slovačke Republike ansambla Beljanka iz mesta Bela sinoć su počeli 15. vidovdanski susret i međunarodni festival dečijeg folklora. Učešće gostiju iz Slovačke je rezultat saradnje između opštine Bela i opštine Stara Pazova, koja je počela krajem prošle godine, kada je kulturno-umetničko društvo Branko Radičević sa dečijom grupom boravio u Slovačkoj. U aprilu je zvanična delegacija iz Bele imala prijem kod predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića, kada je bilo reči o proširenju saradnje sa kulturnog i o izradi zajedničkih projekata za dobijanje sredstava Evropske unije. Orkestar Mala Beljanka sa folklornim ansamblom je sinoć prikazao deo kulturnog nasljeđa sa severa Slovačke. Prvog dana festivala po 30. put odigrana je i predstava Večera budala kulturno-umetničkog društva Branko Radičević, a danas od 19 časova u pozorišnoj sali predstoji glavni festivalski koncert sa brojnim gostima kako iz Srbije, tako i iz Makedonije i Slovačke. Treći vinski plato, manifestacija koja slavi sremska vina i vinsku i gastronomsku kulturu Srema, bit će održan sutra, 25. juna, na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi. Program će trajati od 17 do 21 čas, a po najavljenoj žestokoj junskoj pripeci gosti će moći da degustiraju vina iz malih vinarija ovog kraja, ali i velikih i afirmisanih kuća iz Srema i ostatka Srbije. Organizator događaja je ponovo somelijer Željko Bohinc, veliki zaljubljenik u sremska vina, koji kaže da mu je glavni cilj da pomogne malim proizvođačima vina iz Srema da pronađu publiku i predstave javnosti svoje etikete. I
na samom kraju vesti i vremenska prognoza. U Srbiji se sutra posle podne i uveče očekuju kratkotrajne vremenske nepogode sa jakim pljuskom, gradom i olujnim vetrom. Ponegde se očekuju u Donjem Podrinju i Vojvodini, upozorio je Republički hidrometeorološki zavod. Takođe upozorava da će do kraja juna biti veoma toplo sa maksimalnom temperaturom od 33 do 37 stepeni, u četvrtak 29. juna i petak 30. juna ponegde i do 40 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Budite i dalje uz naš program. Prijetno.